Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu uhapsili su Nišlije ZP i AS, obojica rođeni 1992. godine, zbog sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa stana ZP pronađena su dva paketa kokaina sa 14,4 grama ove droge, 29 paketa marihuane težine 335,31 gram i vagica za precizno merenje. AS je, kako se sumnja, sa ZP razmeravao i pakovao drogu. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Nišu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti sprovedeni tužiocu.